Niko nije očekivao da će Maja Marinković da uradi sljedeći potez. Nakon što se i šuškalo u realitiju Zadruga u njenom odnosu sa Mensurom, niko nije ni slutio da će nakon završetka Zadruge 4 da Maja ode u Crnu Goru, tačnije u Budvu, i da se vidi ni manje ni više nego sa Mensurom. Ona je nakon izlaska iz realitija Zadruga i raskida sa Janjušem riješila da se ne pojavljuje u medijima, pa tako sve što se može vidjeti o njoj, upravo se može vidjeti na njenom Instagram profilu. Po svemu sudeći, Maja se odmorila i vratila na staro, te više apsolutno ne gubi vrijeme. Tako je riješila da se nađe sa bivšim zadrugarom, Mensurom, oko koga se digla velika prašina i oko nje. Šta je tu bilo, da li je nešto bilo, mnogo priča se je spekulisalo po zadruzi. Njih dvoje su podijelili story na kom poziraju sa čašom u ruci, vidno raspoloženi, ako je suditi po fotografiji. A kažu neki fotografija vrijedi više nego 1000 riječi, onda može se vidjeti da je Maja Janjuša itekako prebolila i da uživa u društvu Mensur.